120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledalci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Koroć, ovo su vesti za 25. januar. Povodom Evropske nedelje borbe protiv raka grlića materice, koje se obeležava do 27. januara, Savet za zdravlje grada Vršca i Dom zdravlja Vršac organizuju preventivne preglede za žene i predavanja u srednjim školama na temu prevencije ove bolesti. Preventivni pregledi obavljaju se bez zakazivanja u prostorijama službe za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja Vršac i u subotu od 8 do 10 časova. Kancelarija za mlade opštine Plandište je na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu dobila sredstva u iznosu od 150.000 dinara za realizaciju projekta Glas mladih i ostvarivanje ciljeva lokalnog akcionog plana za mlade od 2015. do 2020. godine. Ovim projektom biće uspostavljen web portal kancelarije kao i pisani mediji Glas mladih koji će građanima opštine, pre svega mladima, pružiti sve neophodne informacije o radu kancelarije, aktualnim projektima, konkursima i poslovima na lokalu i šire. Gradska biblioteka u okviru obeležavanja slave Sveti Sava organizuje izložbu fotografija Rajka R. Karišića pod nazivom Hilandar u mom srcu. Izložba će biti otvorena u subotu 26. januara u 17 časova, a posetioci će fotografije moći da pogledaju do 9. februara. Svečana Svetosavska akademija u Vršcu održat će se u subotu 26. januara od 18 časova u Kongresno-muzičkoj dvorani Centra Milenijum. Ove godine domaćin akademije je Hemijsko-medicinska škola Vršac. Do kraja dana u Vršcu oblačno sa snegom koji će padati i sutra, tokom prepodneva. Najviša dnevna temperatura sutra minus 1 stepen. Prema najavama meteorologa, snežne padavine u pojedinim dijelovima zemlje, posebno na području zapadne, jugozapadne i južne Srbije, dovešće do povećanja snežnog pokrivača i do 40 novih centimetara. Vozačima se savjetuje dodatan oprez. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji, prijatno. 120 sekundi. Televizije Banat.